Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Učinit ćemo sve što možemo za Srbiju, poručio je predsednik Belorusije nakon sastanka sa premijerom Srbije u Minsku. Aleksandar Vučić je rekao da je bilo reči i o nabavci oružja, o čemu će više reči biti u aprilu. Razgovor je trajao duže od predviđenih sat vremena, a najviše se razgovaralo o unapređenju ekonomske saradnje i povećanju trgovinske razmene na pola milijarde evra godišnje. Vučić je na sastanku ocenio da politički i ekonomski odnosi dve zemlje napreduju. Kaže da je sa Lukašenkom razgovarao o svim aspektima ekonomske i političke saradnje, zajedničkom nastupu namenske industrije na trećim tržištima i nabavci oružja, o čemu će više govoriti u aprilu. Uputio je poziv Lukašenku da uskoro poseti Srbiju. U Srbiji je obeležen Međunarodni dan sećanja na žrtve Holokausta, a predsednik Tomislav Nikolić poručio je da istoriju danas pokušavaju da menjaju moćnici i da Srbija to ne sme da dozvoli. U obraćanju na centralnoj državnoj komemorativnoj ceremoniji odavanja počasti na Starom sajmištu, Nikolić je rekao da nam ponekad prebacuju da se previše bavimo svojom istorijom i da bi trebalo da se okrenemo budućnosti, a da ti saveti dolaze uglavnom od onih koji se sa svojom prošlošću nikada nisu suočili iskreno. On je rekao da je kolektivno pamćenje izuzetno značajno, ne samo zato što ga dugujemo svojim precima, nevinim žrtvama bezumlja i zla, već zato što je to pamćenje odbrana od poricanja, zaboravljanja i pokušaja promjene istorijskih činjenica. Stanje sa ledom na vodotocima u nadležnosti javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine već dva dana gotovo je nepromenjeno. Vanredna odbrana od zagušenja ledom i dalje se sprovodi na 104,7 km Dunava, dok su mere redovne odbrane na snazi na ukupno 628,67 km vojvođanskih reka. Na Dunavu na deonici od državne granice do daljske krivine pokrivenost ledom iznosi 10%. U daljskoj krivini stepen pokrivenosti ledom je 60%, s tim da je formiran koridor od oko 120 metara za prolaz ledenih santi sa uzvodnog dela. Od daljske krivine do Slankamena procenat pokrivenosti ledom iznosi između 30 i 60%. Nizvodno od Slankamena od uliva reke Tise u Dunav u dužini od 7 km pokrivenost ledom je 100%. Svetosavskom akademijom u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, koju su pripremili učenici osnovne škole Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove, a zatim u Novopazovačkoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava, sinoć je počelo obeležavanje školske slave, koje se nastavilo i danas u vrtićima i svim osnovnim i srednjim školama na teritoriji Staropazovačke opštine. Sečenju slavskog kolača i bogatom prigodnom programu u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi prisustvovao je i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Na godišnjoj skupštini Dijabetološkog saveza Srbije održanoj 22. januara u Staroj Pazovi izabrano je novo rukovodstvo. Novoizabrani predsednik Dijabetološkog saveza Srbije je 27-godišnji Aleksandar Opačić iz Stare Pazove, a sedište saveza u narednom periodu biće u Staroj Pazovi. Podizanje svesti o dijabetesu, edukacija i prevencija, briga osobama sa dijabetesom, kao i zastupanje njihovih interesa, samo su neki od prioriteta Dijabetološkog saveza Srbije. Novoizabrani predsednik saveza istakao je da je jedan od glavnih ciljeva u narednom periodu osnivanje novih i osnaživanje postojećih udruženja, kao i organizacija što većeg broja kampova za mlade sa dijabetesom. Iako je Stara Pazova postala sedište Dijabetološkog saveza Srbije, Opačić ističe da će preko novih udruženja biti uključen veliki broj kako mladih, tako i onih malo stariji iz cele zemlje. Činjenica da je dijabetes peti vodeći uzrok smrti u našoj zemlji, a da se o toj temi i problemima sa kojima se oboleli suočavaju malo govori i zna, Aleksandar Opačić, koji sam živi sa dijabetesom, ističe da dijabetes nije bauk, već bolest 21. veka. Uključivanje što većeg broja mladih ambasadora koji žive sa dijabetesom u savez zasigurno će doprineti da osobe sa dijabetesom shvate šta znači živeti život. Privilegijem i jednim od najvećih životnih uspeha smatra to što mu je poverena funkcija predsednika Dijabetološkog saveza Srbije, a nekoliko godina unazad je mladi lider Svetske federacije koja se bavi dijabetesom. Po profesiji je novinar, a trenutno je zaposlen kao glavni i odgovorni urednik u Radio Televiziji Stara Pazova. Institut za transfuziju krvi Srbije u subotu 28. januara organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Akcija u okviru zimske kampanje instituta će se realizovati u periodu od 9 do 14 časova. S
Sutra u Novoj Pazovi u periodu od 9 do 9.30 bez struje su sledeće ulice: Partizanska, Janka Čmelika, Mihajla Pupina, Branka Ćopića, Vladimira Lukića, Hajduk Veljka i Ive Andrića. U Novoj Pazovi u periodu od 10 do 11 časova bez struje će biti ulice Ive Andrića i Veljka Vlahovića, a u periodu od 11.30 do 12.30 bez struje su ulice Branka Radičevića, Bosanska, Kolubarska, Kralja Milutina. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Od 2002. godine, kada su se okupili zato što vole narodnu pesmu i igru i osnovali Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava u Novoj Pazovi, ljubitelji folklora rade neprestano nižući uspehe, nastupe, putovanja. 15 godina postojanja društva biće obeleženo sutra uveče na koncertu izvođačkog ansambla. Program počinje u 19 časova, ulaznice su u prodaji po 200 dinara, a zajedno uz pratnju Narodnog orkestra prikazaće svoj bogat repertoar. Sport. U 13. kolu Superlige odbojkašice Jedinstva će u nedelju u Staroj Pazovi igrati protiv Železničara iz Lajkovca. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca u 12. kolu prve lige sutra će se sastati u Futogu sa ekipom FOK. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca u 15. kolu Mozart košarkaške lige sutra će u Staroj Pazovi dočekati Tamiš iz Pančeva. Utakmica u hali Park će početi u 20 časova. Posle mjesec dana pauze nastavlja se i prvenstvo u prvoj regionalnoj ligi Grupa Sever. Košarkaši Stare Pazove će sutra igrati u Kuli sa Hajdukom, a Nova Pazova će biti gost Dunava 2014 u Apatinu. Vreme će sutra biti oblačno, maglovito, bez padavina. Minimalna temperatura -8, a najviša dnevna 0 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.